Ide zima, treba svašta nešto, ovi ostarna, bolesna, omladna, malo zdravio i tako. Eto. Ima naroda u Skočiću? Pa ovo što nas ima, samo mora biti manje, a ne više. Sve ostavljeno? Sve za tabuta. Skočić, mjesto između Kozluka i Šepka, mjesto velikog stradanja i gorke, bliske prošlosti. Međutim, pored toga i mjesto povratka, oni koji se najbolje osjećaju tamo gdje su i rođeni. Nekada je ovdje grajilo, ali nažalost zadnjih godina, kao i cijeloj državi, odliv je naroda. Ostaju uglavnom oni stariji, bolesni i iznemogli. Od onih koji tu stalno borave niko nije zaposlen, ali kao i širom Podrinja snalaze se kroz svaštarenje. Preko ljeta i nekako se živi, ali kako ide zima, ističu sve će biti teže i teže. Ide zima, treba svašta nešto, ovi ostarna, bolesna, omladna, malo zdravio i tako. Eto. Ima naroda u Skočiću? Pa ovo što nas ima, samo mora biti manje, a ne više. Sve ostavljeno? Sve za tabuta. Osim ove djece. Obilazi li vas ko pomaže ili šta? Slabo. Ovi jedino, Edis, on pomaže ovim ljudima, ovdje dvijema porodicama i onda kad dođe na red, dođemo i mi ovi ostali i eto. Bilo je uz Ramazana, mogu krivo govoriti. Uz Ramazan je bilo, dolazili ljudi iz Tešnja i Sarajeva, osvakle. I kažeš niko nije zaposlen? Niko. Mogu to da sav svijet znade, nije to nikakva tajna. Mirza mi je bio u Sloveniji i on je došao u martu, nije se mogao više vratiti, eto ga kod kuće, eto. I to je to. Ali se nekako preživljava? Pa, moraš od nečega, moraš raditi. Ideš, radiš, djecu neko zovne, idu rade, tamo vamo, ovaj malo na munorama sad i tako. I šta ovako kad vam donesu ovaj Edis i ova ekipa, ovaj paket, šta znači za vas? Znači dost narodu. Znači dost. Prvenstveno da niste zaboravljeni. Baš to. Da se neko sjeti da pozdravlja? Ja, to je to. Humanitarna organizacija Help Adres Salzburg ovih dana upravo je posjetila ovo mjesto. Tom prilikom podijeljeni su prehrambeno-higijenski paketi, ali mještani ističu da im je posebno drago kada vide nasmijane volontere organizacije i čuju toplu riječ, a time i znak pažnje da nisu zaboravljeni. Kako se zoveš? Jel? Kako se zoveš? Edin. Edin. Boli li te noge? Puno? Jel? Dečki, čuješ, boli li te noge? Boli. Boli? Puno te bole, a? Paketi će veoma dobro doći u ovim sve hladnijim i hladnim danima. Dragi pratioci, humani ljudi, redovni donatori humanitarne organizacije Help Adres Salzburg, i ovom prilikom pozivamo vas da podržite kroz brojne projekte naš rad, a posebno u narednom periodu kroz projekat podjele paketa. Jer kako idu zimski dani, sve češće ćemo obilaziti i posjećivati mjesta gdje slabo ko ili nikako ne ide.
Naš rad možete podržati kroz vaše uplate putem računa i switch broja koje vidite na ekranima. Detaljnije oko svega možete se informisati putem Facebook grupe Help Others Salzburg ili Facebook profila Dževad Islamović. Uključi se i pomozi. Pomozi naše stare, bolesne i iznemogle širom Podrinja i domovine. Naše je samo ono što damo. Stojimo vam na raspolaganju 24 sata. Vaša humanitarna organizacija Help Others Salzburg.